izložbu posvećenu istorijatu olimpijskih igara i olimpijcima iz naše države od perioda Kraljevine Jugoslavije pa do savremenih olimpijskih igara. Eksponati koji su izloženi su iz fundusa Olimpijskog muzeja, neki od najznačajnijih koje oni broje. Drago nam je što ovom izložbom uspostavimo još jednu izuzetnu saradnju, nadajući se da će ova izložba privući različite generacije. Zahvaljujem gradu Somboru na podršci u realizaciji celogodišnjih programa. Takođe, izuzetnu zahvalnost dugujem Olimpijskom komitetu Srbije, naročito gospođici Sari Đurković, sa kojom je komunikacija besprekorno tekla. Velika mi je čast što sam predstavljala Srbiju i što sam osvojila srebrnu medalju. Ja se nadam da ću isto za 4 godine uspeti da se kvalifikujem i da opet predstavljam Srbiju na olimpijskim igrama. Ovim putem želim da vas pozdravim i uživajte u ovom da ćete vidjeti.